Kanadi da zabrani nama hrana, da zabrani nama oružje, da zabrani nama sve telekomunikacije sa svijetom, ali nama ne može zabraniti naše kontakti uzdizanje prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle su žene u Palestini danas pokazali, s čitavom svijetu, žene u Palestini danas pokazali i koje država su na pravi put, koje država koji su na strane cionisti. Znači, maske su skidali sa onim. Danas u vijestima što se javljaju, što govori da je Palestina, da je Gaza, da su pali, međutim ne. Oni su još uvijek pokret Hamas i drugi pokreti, drugi vojne frakcije, tamo su još uvijek jaki, još uvijek nisu iskoristili sve resurse što imaju, oružje što imaju, a pored toga još i ljudsko koliko imaju. Naš doktor Kasim iz Palestine, iz Gaza, on je doktor ovdje kod nas u Zenici, on je vaskularni hirurg koji je i pomagao i spasio naš šejh. On je, mislim, danas stiže kući. Za kontakt sa njim, dok je bio tamo, on je, znači, odšao odavde 4. oktobra, 7. oktobra, znate si on rad tamo. I on nije htio se odmah savratiti, nego stao u svoj narod i tamo pomagao u bolnicama tamo svojim suradnicima. A kaže da svi tamo ljudi, svi djece, starci, žene, omladine, svi su kao jedan Borisa tamo. Ovo što govori da su tamo vamo, da su protiv Hamasa, da sve to ne daže, sve to laže. Sve to znači informacije koje cionisti širi da bi ostali muslimanima u svijetu ostali bez hrabrosti, znači ostali bi da ostave Palestinci sami. Kao što su sad ovi govori, u Saudiji ne daju da se spomene Gaza, ne daju da se čovjek diže ruke i da uči dova za Gaza. Čim prouči dova za spas muslimanima u Gaza, odmah dođe odbaši hapsi. Također, u jedne Arabske Emirati, njihovi komadant, Farzovo plasvo, njihovi avioni, koristi su na strane cionisti, gađaju muslimani u Gaza. Kao što su prije gađali muslimani u Jemenu. To su takvi u Kada, u Kuvajtu, Jordan, preko Jordana, sve ti oružje, tenkovi i teške oružje se ide preko Jordana u Izraelu. Egipat zatvara sve putevi, ne da prođu humanitarna pomoć, ne da da se to tako posobno je, ne daju pomoć koji ide iz Irana, koji ide tamo njima, znači do Gaza, oni to zabrani, ne daju da nikako da prođe. Jučer je bilo jedan veliki napad koji je trajao 2 dana prije. Izraelske vojske su ušli duboko u Gaza, znači su prešli iz sjeverno Gaza prema jugu Gaza prešli su. Međutim, snaga Hamasa su napravili njima dosta zasjeda i okolili njih slijeđa i sa sve strane njih okolili i niko živ od njih nije izašao. Dosta njih generala su zarobljeni, ranjeni, poginuli su oficiri, vojnici, tako da tek sad pokazuju koliko su oni izašli. Znači, glasnogovornik Abu Obejde, koji je sa svojim 500 vojnike uspjeli da se uništi velika sila, velika
Znači, veliki broj tenkovi, oklopnjaci, šta je znati, onaj, uništili su nije. Niko nije izašao život. Maš. Hvala Allah, da, molimo Allah da... Maš. Hvalimo da i da nama ovdje samo da učimo dola, da njima uputimo. Amin.